šok, odluka Željka Mitrovića. Farma 8 ne počinje u subotu. Evo šta se desilo. Čelnici Pinka doneli novu odluku. Prvi čovjek Pink televizije Željko Mitrović je ovog leta najavio dva realitija u osmu sezonu Elite, koja je počela 7. septembra, kao i Farmu 8, koja je trebalo da startuje subotu. Međutim, direktor i vlasnik Pink Media Group sprema novo iznenađenje za publiku. Naime, umjesto subotu, Farma 8 će početi dan ranije, sa početkom u 20 časova. Željko je letos pokazao kako će izgledati novo imanje, što je oduševilo publiku. Na novoj lokaciji, u potpuno novom ambijentu, sa novim izazovima i najnovijim zadacima. Uskoro počinje stara, dobro poznata, Farma 8, pisalo je u snimku koji je Mitrović tada objavio. Septembarska farma će svakako biti prava bitka za opstanak, jer se odvija u realno srednjevekovnim uslovima, a učesnici elite, koji su pred ispadanjem, imaće šansu da se vrate ako se na farmi i pokažu kao ekstremno spretni i vredni farmeri. Naveo je Željko Mitrović na svom Instagram profilu, između ostalog, pa istakao da su radovi na imanju pri kraju. Posebnost ove farme je izgradnja potpuno novog, malog, srednjevekovnog sela gdje će učesnici stvarno živjeti život iz 14. veka. Prvi put će učesnici sa jedne televizije prelaziti u ambijent srednjevekovnog sela, druge televizije. Prelasci će se dešavati po kaznama i zaslugama. Naveo je Željko nedavno.